Bauman, direktor projekta, gradonačelnik Vladan Vasić, njegova pomoćnica za van privredu Milica Golubović, Miloš Colić, direktor ŽIP centra i predstavnik konzorcijuma. Tu su sa nama i gospodin Oliver Strait, project manager, Tibor Jona, PR projekta, kraju. I takođe su sa nama i Vesna Vidojević i Nebojša Simić ispred IP Consulta, koji sprovodi projekat u... Izvijem su bile sekundarne.